I pozdrav sam Lucky Pilot i danas ću da vam pokažem kako da napravite kako da ovo je pack opening. Evo ga, prvi pack otvorimo sad. Simulatori na internetu. Suarez i Brabo Čavi, neki glupi. Tri su zakon. Idemo Story Club. Tum, šta ćemo dobijamo? Aguero, Howard, plavi, dude, plavi Howard, 95 ocena, Story Club, dude. Idemo, legendary item, legendary item. Oh yeah, legendary item, to bre. To mi reci, Ribery. No Story Club, bre. Idemo. Aguero. Alaba. 82, dobro. Dribbling 90. Story Club, brat. Story Club, bre. Sad idemo. Golman, nije golman, nisu neki igrači. Ram. Dobro, Bale, to je Bale nešto. Ništa ovo drugo. Cerci. Jones, plavi! Plavi bre! Story Club. Daj! Ronaldo. Remi! Je, ovo je neki naš Tadić. No. Story Club. Idemo. Pele! Dude, Pele, 95 pace! 94 dribbling! Da vidite sad kako gledam po kući, brate. Pele, jel nisam dobro izgovorio, ne znam ja. Legendary item! Deboje, kako se već izgovara? Nisi ni za rezervu. Jer mi je legendary. I baro, neki gluposti, Story Club. Još klempavo, brate. Ali nije loš, ali još klempavo. Ajde, Story Club. Lana. What? Kućan. Da, ovo se neki, ko zna kakvi. Ne to, izađi strancom ima. Kako se, sorry, no catch have been listed yet. Da. Sam zajedno. Da. Sam zajedno. I da, evo nas ponovno, morao sam sad da izađem pa da uđem. Da bi opet počeo. Ne znam, ajmo. Sad opet imam puno kojica. I Starla... Messi! Messi! Plavi Messi! Terry, bre! Messi, to mi reci! 95 pace, 93 shooting, 89 pace. Messi da, 87 dribbling, 33 dobro, 62. Messi! Bolji od prvog onog tamo peka, jeste. Te, dobro, snima se. Story Club, yes! Još jedan. Ajoj, to je taj Messi. Pošto sam bez vazduha. Messi, još jedan Messi. Dva Messija, dude. Dva Messija, Story Club. A žeci, tu dva Messija.
Nisam se srećan dok mi je ja. Blablabla, Tadić, neki igračić. A ne, opet. Opet ispočetka. Ljubi space bar. Ajde, klikćem space. O ne, joj, više nam se Messi. Konačno smo dobili Messi. Bale, Pele. 95 Pele, nije loše. Nije loše. Idemo. Aguero. Barem Aguero je dobar. Idemo. Color. Ćao vi. Idemo, zadnji pek za danas. Pošto neću da mi se dugo uploade. Evo, zadnji pek. Mora da bude nešto dobro. Zadnji pek. Ništa. Ribéry, eto. To je to ljudi za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Z ljudi.